Kaže, وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Dakle, kao što su meleci došli, Zekeriji došli su i Merijemi, a oni su, kao što smo rekli, bili ne samo da su savremenici, već je Zekerija bio vodio računa o Merijemi, kao tada mladoj djevojci. Kaže, došli su joj meleci, kao što došli Zekeriji, i kaže, rekli su joj vrlo jasno, kaže, Allah te je, o Merijem, odabrao i očistio te, i opet ponavlja, odabrao te nad svim ženama svijeta. Allah Dželešanuhu je, dakle, tebe, o Merijem, odabrao. Zašto ju je odabrao? Odabrao ju je da rodi Božijeg poslanika, jednog od petorice poslanika Ulul Azm, Isa alaihi selama. I kaže, očistio te je, pa kažu mu fesiri, kaže, ovo očistio te je, odnosi se na to da ona nikada nije imala hajz i nifas. A drugi kažu da je očistio je od dodira muškarca, dakle nikada je muškarac nju nije dodirnuo. I opet Allah Dželešanu kaže, i uzdigao te i odabrao te nad svim ženama svijeta. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme je često spominjao da su četiri žene najbolje žene na svijetu. Pa je prvo spominjao Merijem, upravo nju, Merijem alejha selam, i spominjao je Asiju, faraonovu ženu, i spominjao je svoju suprugu Hatidžu bint Huvejlid, njegovu prvu ženu, suprugu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i svoju čerku Fatimu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, ove četiri žene su, po riječima poslanika, po vjerodostojnim hadisima, najodabranije žene svijeta. Kaže, ja Marijem uknuti ili rabbiki wasjudi warki'i ma'ar raki'in. Kaže, o Marijem, pazi, znači Allah Dželešanu te odabrao, to ne znači da si ti sad mirna, spokojna, ne, već kaže, pokoravaj se ponizno svome gospodaru. Uknuti ili rabbik. Kaže, ponizno se pokoravaj svome gospodaru. Wasjudi warki'i ma'ar raki'in. I kaže, čini seđdu i ruku sa onima koji to čine. Dakle, obavljaj namaz sa onima koji namaz obavljaju. I kao što znate, namaz je bio obaveza i narodima prije ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Merijem je, kažu, kad je čula ove riječi, odmah stala na namaz. Toliko da su joj noge otekle. Dakle, odmah je poslušala Allahove Dželešanuhu riječi, Allahovu Dželešanuhu poruku, pa se kaže da joj je, dok joj oči, u drugim predajama, dok joj oči nisu požutjele ili dok joj koža nije požutjela. Toliko je Merijem poslušna bila svome gospodaru i toliko je vremena u ibadetu provodila da je ovakvo njeno stanje bilo, a bila je od odabranih, što nam govori kako mi treba da se predamo zikru i ibadetu uzvišenom Allahu Dželešanuhu u svakom vremenu. Također ovdje se kaže warki'i ma'ar raki'in, kaže ruku učini, to jest klanjaj sa onima koji klanjaju, to jest njoj je bilo dato kao i ženama u našem umetu da klanjaju u džematu zajedno sa ostalim vjernicima. Kaže, ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ. Zatim Allah Dželešanuhu se obraća poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam riječima. Kaže, ovo što ti govorimo je, kaže, od vijesti gajba. Ovo što ti govorimo je od vijesti gajba koje ti objavljujemo. Dakle, ovo ti ne možeš znati, o Muhammede, osim putem objave. I ovo što ti objavljujemo je od gajba, jer gajb su stvari koje će se desiti u budućnosti koje ne znamo, ili gajb iz prošlosti, stvari koje su se desili koje ne možemo znati osim putem Allahove Dželešanuhu objave, kao što to ovdje biva. I ovo je jedan veliki dokaz poslanice, odnosno poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, jer on u tadašnjoj Mekki među Arapima nije mogao znati detalje o Merijemi, o Isa alaihi selamu, Zekeriji, Jahji i drugim prijašnjim narodima. Već mu je to čista objava od Allaha Dželešanuhu. I to je bio dokaz muslimanima kada su učinili hidžru u Abesiniju, pa kada ih je Neđašija upitao o Merijemi i o Isa alaihi selamu, pa su oni znali iz Kur'ana, ni iz kog drugog izvora, jer hrišćana u Mekki i tada u okolini Mekke, u blizini Mekke uopšte nije bilo, hrišćani su bili čak u Šamu. I onda su oni znali iz Kur'ana vijesti o Merijemi i o Isa alaihi selamu, citirali su ajete Neđašiji, koji su bili razlog da on njih lijepo prihvati. Kaže, ti nisi bio, dakle Allah Dželešanu opet potvrđuje poslaniku sallallahu alaihi wasallam da ovo što ti mi objavljujemo je velika blagodat tebi, jer ti nisi mogao znati, niti si, kaže, bio sa njima kada su, kaže, oni svoje kaleme, svoje pera pobacali u vodu, a to smo govorili jučer, to je bilo za vrijeme, dakle, kada se rodila Merijem, i kada su se oni
među sobom sporečkali svještenici u Bejtul Maqdisu, sporečkali ko će preuzeti brigu nad njom, jer su svi željeli da preuzmu brigu nad Merijem a.s. Pa je, kaže, ti nisi bio, kaže, sa njima kad su oni, dakle, Allah Dželešanuhu, potpuno crta nama da mi vidimo, kao da vidimo i kao da gledamo u njih kada su oni pobacali svoja pera u vodu i kada je Zekerija alejhi selam tada palo na njega da upravo on preuzme brigu nad Merijemom alejhi selam. Kaže wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun, niti si, kaže, bio ti među njima ili sa njima kada su se oko ovoga sporačkali. Tada su joj također meleci rekli wa idh qalatil malaikatu ya maryamu inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu. Dakle, tada su oni Merijemu obradovali, to jest dali joj radosnu vijest da će dobiti dijete, i također Allah Dželešanu u ovom ajetu to dijete naziva kelimetullah, to jest Allahova Dželešanu riječ. Dakle, Allah Dželešanu, kao što rekao smo na više mjesta, evo i u ovom prethodnom ajetu, u ovom ajetu sada, Isa alejhi selama naziva svojom riječju iz pomenutih razloga. Dakle, Allah Dželešanu te raduje radosnom viješću da ćeš dobiti sina koji je kelimetullah, Allahova Dželešanuhu riječ, njegov dokaz, onaj kome će Allah Dželešanu objaviti knjigu i koji je postao Allahovom Dželešanuhu riječ kun, to jest budi. I Allah Dželešanuhu i njoj govori kako će ime biti njenog djeteta. Kaže, ismuhul mesihu Isa ibn Marijem. Kaže, ime mu je el mesih Isa ibn Marijem, to je sin Marijemin. Dakle, Allah Dželešanuhu i njoj prije nego što je dijete u njenom stomaku uopšte postalo, daje joj informaciju kako će mu ime biti. Pa kažu, šta znači El-Mesih, obzirom da se El-Mesih naziva i Isa a.s. se naziva El-Mesih i prokleti Deđal se naziva isto El-Mesih. Pa kažu islamski učenjaci, kažu El-Mesih u arapskom jeziku ima značenje, jedno od značenja, ovo je jedno od malobrojnih mišljenja, to jest mali broj islamskih učenjaka kaže ovo mišljenje, ali ga spominjemo jer je interesantno. Kaže riječ el-Mesih u arapskom jeziku znači iskreni, onaj koji samo istinu govori. Ali isto tako u arapskom jeziku riječ el-Mesih znači onaj koji samo laž govori. I arapski jezik je pun ovih riječi koje u sebi sadrže dva suprotna značenja, iako je riječ ista. Dakle, ovo nije čudno za arapski jezik, ovakvih riječi u arapskom jeziku ima više. Pa kažu da se, što se tiče Isa alejhi selama, odnosi na onoga koji samo istinu govori, a što se tiče Deđala, odnosi na onoga koji puno laž govori. Kaže, ismuhul Mesih, također Mesih znači, kao što kažu, onaj koji puno zemljom putuje. Pa kaže, Mesih je, bukvalan prijevod bi bio onaj koji briše, koji nešto tare, briše. Pa je, kaže, on puno brisao svojim nogama zemlju, jer je puno zemljom išao, nikada se ni na jednom mestu nije smirio i skrasio, već je puno zemljom išao i brisao. Također drugi kažu, što je najveći broj islamskih učenjaka, kaže da se El-Mesih odnosi na to što je on brisao ljude svojom rukom, pa bih oživio mrtve ili bi bolesne izliječio. To je bila njegova muadžiza, Isa a.s. Dakle, svojom rukom bi potrao po tijelu mrtvoga pa bi ga oživio, ili bi potrao rukom po tijelu bolesnoga pa bi ga Allahovom voljom izliječio. I poznat je kao Isa ibn Marijem, Isa sin Marijemin, jedini čovjek koji se pripisuje majci, ne pripisuje se ocu, upravo iz razloga što oca nije imao, već je postao Allahovom Dželešanuhu riječi. Wajihan fid dunya wal akhirah. Kaže, ugledan je taj Isa i na dunjaluku i na ahiretu. Ugledan je, jedan je od najuglednijih i na dunjaluku i na ahiretu. I ovo što je Allah Dželešanuhu rekao upravo je tačno. Isa alejhi selam je uglednik i muslimana, i uglednik hrišćana, i uglednik drugih konfesija i vjeroispovesti. Mnogi priznaju Isa a.s. kao velikog Allahovog Dželešanuhu roba, s tim da ga hrišćani uzdižu na nivo božanstva, što je svakako širk i neispravno, ali ugledan je na ovome svijetu, jedan od najuglednijih ljudi, neko čije se ime najviše spominje na ovome svijetu, ali i, kaže, i na ahiretu, jer je kod Allaha Dželešanuhu on također ugledan. وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ, i od njemu bliskih, to jest Allahu Dželešanuhu, bliskih i najbližih robova. Još jedna napomena, ovime ćemo završiti. Dakle, da znamo samo, pošto ova priča se nastavlja o Merijemi, o Isa alejhi selamu, o Jahji, o Zekeriji,
Dakle, kao što smo spomenuli, Jahja je 6 mjeseci stariji od Isa alejhi selam. I Jahja je prvi koji povjerovao u poslanstvo Isa alejhi selam. U kakvom su srodstvu sad Jahja i Isa alejhi selam? Spominjali smo to juče. Dakle, Isa alejhi selam je sin Merjemin, a Merjema je čerka Imranova, a Imranova žena je Hanna. A Isa alejhi selam, odnosno Jahja alejhi selam je sin Zekerije alejhi selama, a žena Zekerije alejhi selama je Iša. Ova Iša i Hanna su rođene sestre. Su rođene sestre. Dakle, žena Imranova i žena Zekerijina su rođene sestre. Dakle, djed, odnosno nana Isa alejhi selama i majka Jahje su rođene sestre, zato se kaže da su njih dvojica od dvije sestre, to jest od sestre i da su im od sestre i od tetke, da. Allah Dželešanu da vas nagradi, da nam se svima smiluje i da ovako fino se družimo sa Allahovom Dželešanovom knjigom. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.